Mi smo počeli zapravo iz ničega, dobili smo samo dijelove bez ikakvih nacrta. Sami smo morali projektirati auto i sami smo ga na kraju krajeva i složili. Učenici Velikogoričke srednje strukovne škole izradili su solarni automobil i s njime će sutra u Sisak na utrku. Njihov Tour Solar snagu će odmjeriti s još 4 solarna automobila koja su izradili učenici iz Siska, Zadra, Osijeka i Kutine. Da vidimo kako ti automobili funkcioniraju, znači u samom ovoga pogonu kad su svi zajedno. A sve je počelo uključivanjem u projekt financiran od Europske unije. Cilj je bio proizvesti pravi ekološki automobil kojeg će pokretati obnovljivi izvori energije. Učenici su trebali sve osmisliti sami, od faze projektiranja, izrade probnih maketa do proizvodnje samog solarnog automobila. Dobili smo cijevi, aluminijske cijevi, dobili smo kotače sa elektromotorom, limove aluminijske i od toga smo trebali izraditi solarni automobil i naravno solarne panele. Na vrijedne učenike koji su osmislili prvi velikogorički solarni automobil ponosni su svi u školi. Za škole značenje veliko jer smo uključeni to, a za učenike još veće jer učenice će vidjeti nove, znači, izvore energije i kako se može energija, da li da tak velimo, uskladištiti i koristiti. Tour Solar ima autonomiju od 50 km i može voziti 25 km na sat. Za razliku od konkurencije, specifičan je po tome što ima 300 kg, a nose ga biciklistički kotači. Naš auto ima vilice biciklističke, pošto su biciklistički ovoga kotači, oni su radili na osovine. Naš automobil je uži nešto, njihov je širi, njihov više izgleda kao avion. Robert nam otkriva kako mu je želja baviti se i u budućnosti s proizvodnjom automobila, koje će sve redom pokretati obnovljivi izvori energije.